Nakon što je u septembru u Novom Bečeju održana opštinska smotra slikara i primenjenih umetnika amatera, u Domu kulture opštine Novi Bečej u petak 25. oktobra biće održan i naredni stepen takmičenja, zonska smotra slikara amatera, u kru koja će se predstaviti i umetnici iz Novobečejske opštine, među kojima su Vera Glavaški, Mladen Belić, Cecilija Šajber, Vesna Banjac, Slobodan Terzin, Radovan Josimović, Mirjana Čolak, Mirjana Branković, Mirjana Levaji, Edith Zerbeljitenji, Marija Vujeckov, Eva Kelemen, Ester Šari i Nadica Josimović. Izložba radova u okviru zonske smotre biće otvorena u 18 časova.